građana najbolje za Pirot je još 11. marta predala svoju izbornu listu sa 40 kandidata za odbornike. Naša lista je potvrđena i na lokalnim izborima 2020. godine ćemo nositi broj 3. Nosilac izborne liste i kandidat za gradonačelnika je dr. Žarko Todorović. Na našoj listi se nalaze ugledni ljudi, domaćini, ostvareni na privatnom i poslovnom planu. Ljudi različitih nacionalnosti i verskih uverenja, ljudi raznih profesija i zanimanja, od penzionera do doktora nauka. Na listi je zastupljeno više od 40% žena. Mi smo u rekordnom roku prikupili 1300 potpisa građana, što govori o jako velikom interesovanju za naše dugogodišnje opoziciono delovanje u gradskom parlamentu i ogromnom nezadovoljstvu građana radom gradonačelnika Vladana Vasića i njegovih satrapa. Za vreme vladavine Vasića, Pirot je srozan kao grad koji je predstavljao bastion razvoja demokratije u Srbiji na vladavinu korumpirane političko-tajkunske oligarhije. Grad je upakovan u behaton i štampani beton, što se predstavlja kao vrhunski domet civilizacije. Kulturnu, građansku i duhovnu nezavisnost grada Vasić je prodao svojim tutorima i gazdama iz Beograda, što su Pirotčanci shvatili kao najpodmukliju izdaju. Grupa građana Najbolje za Pirot će u kampanji koja nam predstoji građanima ukazivati na sve greške u dosadašnjem vođenju grada i ponuditi najbolje rešenja za dalji razvoj Pirota. Zalažemo se za zabranu izgradnje derivacionih MHE. Opasnost još uvijek nije prošla i jedina garancija za zaštitu reka Stare planine je smena lokalne vlasti. Mi želimo da u selima vidimo mlade ljude kojima je neophodno pomoći da formiraju jaka domaćinstva. Borimo se protiv toga da se u Pirotu trajno nasele migranti, što je po nama veoma važno pitanje, koji se sociološki, verski i kulturno ni na koji način ne uklapaju u naše društvo i koji bi stvorili velike probleme u budućnosti. Sprečavanjem korupcije na nivou grada i javnih preduzeća ostvarile bi se velike uštede u kratkom roku i vidjeli rezultati. Mi smo do sada postavili mnogo pitanja u vezi zloupotrebe novca građana, ali odgovora do sada nema i nismo ni dobili. Jedini način za ostanak mladih u Pirotu je zaustavljanje partijskog zapošljavanja, što je do sada bila praksa u gradskoj vlasti. Samo ostanak obrazovanih mladih ljudi je garancija da Pirot može da napreduje. Po nama predstojeći izbori predstavljaju referendum protiv aktuelne lokalne vlasti. Pozivamo građane da na predstojećim lokalnim izborima daju podršku jedinoj doslednoj opoziciji, grupi građana Najbolje za Pirot i za okruže broj 3.